Skinut ćemo Stranded Deep igricu sa Pirate Bay-a. Kucamo ime igrice. Skinut ćemo verziju za 32-bitni sistem. U stvari ona će raditi na 64-bitnom sistemu, ali igrice koje su rađene za 64-bitni sistem neće raditi u 32-bitnom sistemu. Znači skinut ćemo verziju za 32-bitni sistem. Znači idemo na magnetni link. Ubacit će nam ja već imam skinuto. I kad se igrica skinula, mala igrica veoma brzo se skine. U instalacijama direktno ćemo napraviti folder. Evo već je napravljen prazan folder. U njega ćemo raspakovati igricu. Igrica će se veoma brzo raspakovati. I to je to. Mi smo samim tim i našu igricu instalirali. I odmah možemo krenuti da igramo igricu. Kliknemo na izvršni fajl. Kao što vidite, igrica radi. Skipovao sam ovaj pad aviona, to je već svima opšte poznato. Kao što vidite. Igrica radi.